Zbog vanrednog stanja u Srbiji, poslednji susret 26. kola Prve lige Srbije Radnički Zemun nije odigran. Sva takmičenja su obustavljena, a klubovi su dobili nalog Fudbalskog saveza Srbije da prekinu sve aktivnosti kako kod seniora, tako i u mlađim kategorijama sve do okončanja vanrednog stanja u zemlji. Žao nam je što možda nećemo biti u situaciji da ono što smo želeli budemo tu negde do 8. mesta da igramo play-off, ali on trenutku i u ovoj situaciji mislim da je najbitnije zdravlje ljudi, tako da jednostavno tu nema mnogo dileme, poštovat ćemo sve odluke vlade, kakve će te odluke biti dalje, šta će Fudbalski savez i kakve će one odluke doneti, mi u ovom trenutku ne znamo. Znači, prekidamo praktično sa radom, sa treninzima do daljnjega i kao što sam rekao, svako od igrača će dobiti program rada individualni, pa ćemo vidjeti šta će se dalje rešavati. U gradu Ivano-Frankijevsku u Ukrajini minulog vikenda održano je prvenstvo Balkana u brzom hodanju na drumu. Tim Srbije osvojio je treće mesto, a najbolje u našoj reprezentaciji bila je Danica Gogov, koja je u pojedinačnoj konkurenciji na 20 km zauzela sedmo mesto. U 12. kolu Prve lige Istok, ženski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Boljevcu savladao ekipu Rtnja sa 32-22. Najefikasniji u našem timu bila je Simona Tančić sa 10 golova. Jelena Stojanović i Miljana Đorđević postigle su po 6. U 17. kolu zone Istok, Balkanski u Dimitrovgradu savladao Pirotsko jedinstvo sa 4-1. Jedini gol za Novomalce postigao je Mančić. Susret Ana Skorajić-Majdanpek je odložen. U 14. kolu treće ligi Istok u futsalu obe pirotske ekipe zabeležile su pobede. Klub malog futbala Pirot je u petak pobedio lidera na tabeli ekipu Leskovca sa 3-1. Dva gola postigao je Simonov, jedan Nikolić. Futsal klub Pirgos je juče u Majdanpeku bio bolji od ekipe Miner s rezultatom 3-2. Golove za naš tim postigli su Mančev, Petrović i Vasić. U 15. kolu druge ligi Istok odbojkaši Pirota poraženi su Jagodini od istoimene ekipe sa 3-1 u setovima. Odbojkašice Pirota su juče u hali Kej zabeležile treću zastupnu pobedu u prvenstvu regionalne lige Timok. Savladale su ekipu Viner iz Bora sa 3-1 u setovima. Sva ova takmičenja i aktivnosti u klubovima se obustavljaju do okončanja vanrednog stanja u Srbiji.